U narednom periodu biće distribuirano 250 paketa hrane, 250 paketa higijene i 2500 kg brašna. Paketi su obezbeđeni od strane Crvenog krsta Srbije uz podršku Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. U okviru redovnih aktivnosti Crvenog krsta Kruševca svake godine početkom septembra obezbeđujemo 250 porodičnih paketa za socijalno najugroženije porodice na seoskom području. Paketi se sastoje od osnovnih životnih namirnica i sredstava za higijenu i imajući u vidu dosadašnje iskustvo i potrebe iskazane od ove kategorije stanovništva, s razlogom se ova vrsta pomoći pruža u jesenjim mesecima pred nadolazeće hladne zimske dane, kada je evo već i započela školska godina, kada se pripremaju zimnice, ogrev za zimu i samim tim kućni budžeti ovih domaćinstva dodatno opterećena. Paket pomoći uručen je i porodici Stanojlović iz Mačkovca. Najstariji od 4 deteta, koliko ih ima u ovoj porodici, 12-godišnji Dušan, krenuo je u 6. razred. Sada nemamo baš dobre uslove u kući, a ono što bih želeo da imam, to su nam kola i ništa više. Volonteri Crvenog krsta u narednom periodu posetiće 41 mesnu zajednicu.